Američki meteorolog John Morales, poznat po svojim dugogodišnjim analizama uragana, emotivno je reagovao tokom prenosa o uraganu Milton. U pitanju je snažna oluja koja je brzo prešla u kategoriju 5, sa vetrovima koji dostižu brzinu od 160 km na čas i mogućim destruktivnim talasima od preko 3,5 metra. Morales je tokom prenosa zaplakao, nazivajući ovu oluju strašnom i izvinio se gledaocima zbog emotivne reakcije, ističući koliko ga brine njen razorni potencijal za stanovnike Floride.